večeras sa vama, Eldar Hurić. U medijima proteklih dana govorilo se o mogućem formiranju nove skupštinske većine, odnosno smjeni vlade Tuzlanskog kantona. Odlučili smo pitati odgovorne u strankama pozicije i opozicije da li je to tačno. Detalje donosimo nakon vijesti dana. Dobro večer. Određen mjesec za analizu nedostataka u cilju prevencije maloljetničke delikvencije u Tuzlanskom kantonu, imenovana interresorna radna grupa. Zaključeni ugovori sa 16 javnih preduzeća iz oblasti zaštite okoliša u Tuzlanskom kantonu. Ministarstvo je obezbijedilo iznos od 700.000 konvertibilnih maraka za ovaj javni poziv. Potpisani ugovori za stipendiranje srednjoškolaca romske nacionalnosti i ostalih nacionalnih manjina. Kad je u pitanju drugi kantoni, stipendiranje i tako dalje, ja im predlažem da ovaj primjer našeg kantonalnog ministarstva podhitno prihvataju svojim budžetima. Gradsko vijeće Lukavac o posljedicama i mjerama prevencije maloljetničke delikvencije u gradu Lukavac. Faruk Hadžibegić više nije selektor nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine. Sutra malo do umjereno oblačno vrijeme s lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Na današnjoj vanrednoj sjednici vlade Tuzlanskog kantona određen je mjesec za analizu i detektovanje nedostataka u cilju prevencije maloljetničke delikvencije. Tragom incidenta u osnovnoj školi Lukavac grad, vlada Tuzlanskog kantona danas je imenovala i interresornu radnu grupu. Kao nastavak slijeda događaja u vezi sa incidentom u javnoj ustanovi osnovna škola Lukavac, grad Lukavac od 14. juna ove godine, vlada Tuzlanskog kantona je na današnjoj vanrednoj sjednici imenovala interresornu radnu grupu za analiziranje stanja i pripremu dokumenata i akata s ciljem prevencije maloljetničke delikvencije i poboljšanja sigurnosti u školama. Istovremeno sa radnom grupom, na čijem je čelu predstavnik Ministarstva unutrašnjih poslova Denis Fejzić, imenovani su i njihovi zamjenici kako bi bio održan kontinuitet u radu i pripremi dokumenata i akata čiji je cilj prevencija delinkvencije i poboljšanja sigurnosti u školama na području kantona. Zadatak multidisciplinarne grupe stručnjaka je da u roku od 30 dana provede sveobuhvatnu analizu s ciljem detektovanja nedostataka u oblasti obrazovanja, socijalne zaštite, zdravstva, pravosuđa i unutrašnjih poslova, te vladi kantona dostavi informaciju s odgovarajućim prijedlogom dokumenata i akata na razmatranje i dalje postupanje, koji će biti proslijeđeni u dalju skupštinsku proceduru. Kao osnova za djelovanje bit će mjere iz informacije u vezi s pucnjavom i ranjavanjem nastavnika u javnoj ustanovi škola Lukavac, grad Lukavac, koju su prethodno sačinila Ministarstvo obrazovanja i nauke, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak, uzimajući u obzir i sve prijedloge i sugestije koje su iznijeli poslanici o ovoj temi na sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona. Radna grupa će po ukazanoj potrebi zatražiti pomoć ili učešće u radu svih onih subjekata za koje procijeni da je njihova pomoć ili učešće neophodno i svrsishodno. Također će po potrebi biti imenovani dodatni članovi radne grupe. Mnogo se u medijskom prostoru u proteklih dana pričalo o mogućnosti formiranja nove skupštinske većine, a samim tim i smjeni vlade Tuzlanskog kantona. Vođeni tim tragom odlučili smo da pitamo odgovorne u političkim strankama, pozicije i opozicije, da li je to tačno. Kako su nam kazali predstavnici stranaka koje čine vlast u kantonu, skupštinska većina je stabilna. Sa druge strane, u opoziciji ističu da u ovom trenutku ne mogu potvrditi, ali i negirati navode postoje aktivnosti u vezi sa formiranjem nove skupštinske većine. Posljednjih dana mnogo se špekulisalo o tome da pada vlada Tuzlanskog kantona, te da skupštinska većina okupljena oko SDA slabi. Takve navode i natpise negirao je predsjednik kantonalnog odbora SDA Tuzlanskog kantona Fahrudin Skopljak. Kaže da je većina stabilna, da je najbolji dokaz toga posljednja sjednica Skupštine kantona na kojoj je usvojen rebalans budžeta za koji je glasalo 22 poslanika. U istom danu federalna vlada nije mogla skupiti većinu u parlamentu. I dakle, u medijima se ne govori o tome da evo bar federalna vlada treba da podnese ostavku jer je očigledno izgubila parlamentarnu većinu, nego se naprotiv prave spinovi, skreće se pažnja s toga da je izgubljena većina u Skupštini Tuzlanskog kantona, da pada vlada Tuzlanskog kantona. I ovo je po meni klasični spin, skretanje pažnje sa problema koje ima i u stranke Trojke i HDZ na federalnom nivou. Ja sam juče za neke medije prokomentarisao, samo očekam još da neko iz vrha Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine kaže da pada vlada Tuzlanskog kantona, da skrenu pažnju sa
loše fudbalske predstave u Zenici. Da je priča o padu vlade Tuzlanskog kantona skretanje pažnje sa problema na federalnom nivou, stava je i predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović. Dodaje da stabilnost aktuelne skupštinske većine nije upitna. Da bi svi sad skrenuli pažnju sa nekih drugih stvari, a pošto je Tuzlanski kanton trn u oku federaciji, jer ne mogu ovdje da urade ono što su mislili da se nametnu, jer ovdje dva kluba imaju 18 i plus nezavisni 2, to je 20 i uvijek će biti više od 20, to je njima trn u oku. Rak rana. Pričajmo nečemu što nema problema. To vam isto otprilike kada hoćete nekome da nametnete neku temu pa mu kažete ne valja mu košulja, a čovjek ide sa podera. Predsjednik kantonalnog odbora SDP-a Tuzlanskog kantona Dževad Hadžić kaže da u ovom trenutku ne može potvrditi, ali i negirati navode da postoje aktivnosti u vezi sa formiranjem nove skupštinske većine. Mislim da unutar parlamentarne većine konačno pojavljuju se ljudi koji prepoznaju da ovo što radi vlada i prije svega parlamentarna većina i vodi jedan sunovrat i da ide samo na štetu građana i na štetu Tuzlanskog kantona, i to me raduje, vjerujem da na bazi toga možemo pričati o nekoj novoj prekompoziciji kada je u pitanju skupštinska većina. Podsjećamo, većinu u Skupštini Tuzlanskog kantona čini 13 zastupnika SDA, 4 Demokratske fronte, 2 bivša zastupnika Stranke za Bosnu i Hercegovinu i Senad Alić, što je ukupno 20 zastupnika. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okoliša Tuzlanskog kantona zaključilo je ugovore sa 16 javnih preduzeća. Ugovori se odnose na realizaciju projekta energetske efikasnosti. Za to je obezbjeđeno 700.000 konvertibilnih maraka. Na javni poziv Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okoliša Tuzlanskog kantona raspisan u maju prijavilo se 20 kandidata. Od toga 16 javnih preduzeća je predalo potpunu dokumentaciju i sva su dobila sredstva za provedbu energetskih programa i unapređenje infrastrukture za zaštitu okoliša. Ministarstvo je obezbijedilo iznos od 700.000 konvertibilnih maraka za ovaj javni poziv i upravo tih 700.000 konvertibilnih maraka je raspoređeno na ovih 16 javnih preduzeća, s tim da je maksimalno bilo moguće dobiti 50% od iskazane potrebe, ali ne više od 50.000 konvertibilnih maraka po prijavljenoj aplikaciji. Javna preduzeća su uglavnom iskazala potrebu za nabavkom kontejnera, vozila, ugradnju stolarije, zamjenu rasvjete i sl. Mi smo skoro dobili iznos koji je približan iznos koji smo tražili, nekih 48.000. Sredstva su namijenjena za nabavku vozila koji će na našoj deponiji raditi higijensko-tehničke mjere i biti, što se kaže, u pripravnosti ukoliko bude došlo do neželjenog požara ili ostalih neželjenih aktivnosti. Radi se u iznosu od 51.000 maraka, ukupnom iznosu, gdje je omjer sufinansiranja od strane Ministarstva za prostorno uređenje i zaštitu okoliša od 31.000 maraka i vlastitih sredstava od javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Srebrenik 20.000 maraka. Iznos od 50.000 maraka bit će utrošen za realizaciju projekata energetske efikasnosti. Dakle, ovdje se konkretno radi o upravljanju, kontroli i nadzoru sistema telemetrije na području grada Srebrenika, odnosno ovaj, da tako kažemo, zapadni dio grada Srebrenika, Duboki potok i Novo Ditinja. Javna preduzeća su bila dužna dostaviti detaljan opis projekta po fazama sa skicom i planovima realizacije, kao i očekivanim efektima. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okoliša Tuzlanskog kantona svake godine na ovaj način podržava rad javnih preduzeća kako bi unaprijedili poslovanje. Odlukom Skupštine Tuzlanskog kantona udruženje Zmajevo srce postala je organizacija od interesa za Tuzlanski kanton. Za vlast to znači preuzimanje dijela obaveza finansiranja udruženja. Za razliku od prošle sedmice, ove je kafić ispunjen do posljednjeg mjesta. Među posjetiteljima danas je delegacija vlade Tuzlanskog kantona na čelu sa premijerom Irfanom Halilagićem. Posljednjih dana društvene mreže i mediji bili su ispunjeni polemikama i apelima vezanim za zatvaranje kluba Zmajevo srce u Tuzli, u kojem su radno angažovane osobe s Down sindromom i drugim vrstama invaliditeta. No danas donosimo svijetlu priču iz ovog kafića koja donosi nadu i inspiraciju. Posljednjih nekoliko dana rade punom parom sa posjetiteljima koji su došli po svoju kafu, sok, čašicu pozitivne energije i koji podržavaju ovu važnu misiju. Klub Zmajevo srce odlično, super mjesto, lokacija odlična,
Dolaze nama razne goste, škola, odamnište, fakulteta. Ja ovako počela radit i sve, meni je sreća da je dobro u tome. Nakon podrške građana u spašavanje se uključila i vlast Tuzlanskog kantona. Delegacija vlade Tuzlanskog kantona na čelu s premijerom Irfanom Halilagićem boravila je danas u klubu. Ovo je veoma lijepa i veoma snažna poruka inkluziji ovih osoba, naših dragih prijatelja koji rade ovdje i ne želimo da se to zapostavi, želimo da im dadnemo podršku da nastave raditi ovaj posao koji rade. Podsjećamo, udruženje Zmajevo srce uvršteno je u organizaciju od interesa za Tuzlanski kanton, što prema riječima premijera Halilagića znači preuzimanje dijela obaveza finansiranja. Raduje nas što se ova priča nastavlja, pored onih informacija kod neki dan da je ovaj lokal pred zatvaranjem. Evo sada smo dobili informaciju da imamo ekspanziju dolaska mladih ljudi svih kategorija između ostalog i raduje nas da budemo dio ove priče. Djeca koja su pokazala da su ipak sposobna za određeni posao koji oni mogu raditi i što je vlada Tuzlanskog kantona, čiji sam ja član, podržala i vidjela i pružila i u stvari ostavila osmijeh na licu ovoj djeci. Ja koristim priliku zaista da pohvalim rad vlade i pogotovo kad je u pitanju ovaj inkluzivni dio gdje uključujemo mlade sa preprekama, neću reći sa poteškoćama, odnosno sa preprekama u rastu i razvoju, da daju svoj doprinos kao ravnopravni članovi društva iz kojeg dolazimo. Ova humana priča živi svoj poslovni uspjeh. Pored domaćih, gosti se dolaze iz cijele Bosne i Hercegovine, ali i regiona. Najveći poraz društva bilo bi zatvaranje kluba, poručeno je ovom prilikom. Ono što moram reći da će ovo definitivno klub opstati, mi nastavljamo sa radom i nastavljamo sad sa još većim elanom, jer ako primijetite po njima samo za čitavu ovu priču ne treba novac. Za čitavu ovu priču treba gost, treba da radimo na svijesti ljudi da Downov sindrom, kao što mnogi to doživljavaju, nije bolest. Od 8 do 22 sata u klubu vas čekaju ljudi Zmajevog srca. Nedjeljom su tu do 14 sati. Budite gost, podržite osobe sa Down sindromom na mjestu gdje svi postajemo bolji ljudi. A za 35 srednjoškolaca, romske i drugih nacionalnih manjina danas su dodijeljene stipendije za školsku 2022-2023. godinu. Ovo je drugi put da Ministarstvo za obrazovanje i nauku Tuzlanskog kantona raspisuje ovakav konkurs, a za ovu namjenu u budžetu je izdvojeno 35.000 konvertibilnih maraka. Stipendija od po 1000 konvertibilnih maraka koje će biti isplaćene u 4 jednake rate dobila su 35 srednjoškolca pripadnika romske, ukrajinske, rumunske i albanske nacionalne manjine. Na konkurs koji je drugi put za učenike nacionalnih manjina raspisan ove godine u Tuzlanskom kantonu, javilo se najviše učenika romske nacionalnosti. To raduje jer će, nadaju se u resornom ministarstvu, ovo predstavljati stimulans romskoj populaciji da afirmira školovanje djece. Kako je istaknuto prilikom svečanog potpisivanja ugovora o stipendiranju, obrazovanje na najbolji način pomaže ostvarivanju civilizacijskih potreba Roma, a to je njihova integracija i emancipacija u društvu u kojem živimo. Ove stipendije su posebno važne jer se odnose na romsku i druge nacionalne manjine, a znamo da u svim društvenim promjenama da najteže budu pogođene nacionalne manjine. U tom kontekstu ovo je jedna podrška ovim učenicima da mogu nastaviti redovno obrazovanje i da mogu doprinijeti svojim talentom i svojim radom bosansko-hercegovačkom društvu. Poštujući kantonalni zakon o zaštiti prava pripadnika nacionalnih manjina, Ministarstvo za obrazovanje i nauku izdvojilo je u ovogodišnjem budžetu 35.000 konvertibilnih maraka za stipendiranje učenika pripadnika nacionalnih manjina. Školarci ne kriju oduševljenje. Pa da, naravno ću se truditi jer za školovanje treba i pribor i sve i zato je potreban novac. I zato i treba da se potrudi u životu da se može završiti.
Pravo na stipendiju imali su učenici i pripadnici nacionalnih manjina koji imaju prebivalište na području Tuzlanskog kantona, redovni su učenici srednje škole u Tuzlanskom kantonu i redovno pohađaju nastavu u ovoj školskoj godini. Nama je najvažniji prioritet broj jedan obrazovanje. Bez obrazovanja ne možemo se zaposliti, ne možemo stvariti pravo na zdravstveno osiguranje, tako da mi to već radimo na polju edukacije sa roditeljima Roma o značaju važnosti obrazovanja. Kad je u pitanju drugi kantoni, stipendiranje i tako dalje, ja im predlažem da ovaj primjer našeg kantonalnog ministarstva podhitno prihvataju svojim budžetima. Kriteriji za bodovanje bili su opći uspjeh učenika i materijalni položaj. Iz resornog ministarstva poručuju da će ovaj primjer pozitivne prakse nastaviti i u budućnosti. Gradsko vijeće Lukovac na današnjoj tematskoj sjednici usvojilo je program za otklanjanje posljedica i mjere prevencije maloljetničke delikvencije u gradu Lukovac. Lokalna zajednica u saradnji sa školom, roditeljima, učenicima i svim relevantnim strukturama uključenim u proces osnovnog i srednjeg obrazovanja djece treba da poduzmu mjere aktivnosti s ciljem otklanjanja posljedica te da se uvede mjere prevencije maloljetničke delikvencije u gradu Lukovac. Lokalna zajednica u saradnji sa školom, roditeljima, učenicima i svim relevantnim strukturama uključenim u proces osnovnog i srednjeg obrazovanja djeci poduzete su mjere aktivnosti s ciljem otklanjanja posljedica te da se uvedu mjere prevencije maloljetničke delinkvencije u gradu Lukovac. Mi smo danas ovom dokumentu uglavnom dobili pozitivne diskusije, obrazložene temeljito i ono što lokalna sredina u kojoj se desio takav nemili događaj može da učini sve što može da učini jeste to. Dakle, da se tome pridaje značaj, da se tome posvijeti jedna sjednica i da se o tome razgovara. Veliki broj odgovornih i stručnih lica se uključilo u izradu dokumenta za otklanjanje posljedica i mjere prevencije maloljetničke delinkvencije u gradu Lukovac, kazao je gradonačelnik Edin Delić, te dodao da je taj dokument najozbiljnija reakcija poslije nemilog događaja koji se nedavno dogodio. Mi ćemo, jedan od elemenata je da stupimo u vezu i sa kolegama u Srbiji u Beogradu koji su imali slične iskustva. Dakle, želimo sve učiniti da se ovako nešto ne ponovi. Sebi smo dali vrlo ozbiljne zadatke, ali ovom prilikom ću poručiti da smo dali vrlo ozbiljne zadatke drugim organima vlasti. Mi se nismo ovdje bavili viktimologijom, svjesni smo da stvar nije nastala jučer, dakle da nema neku svoju genezu, ne tražimo ko je kriv, ali želimo poslati poruku da smo mi na nekoj tački s koje krećemo na jedan put na kome se ne smije desiti da se stvari ne mijenjaju. Ja ću ovom prilikom pozvati sve, pošto će dokument doći institucijama i pojedincima, pozvat ću sve da sebe nađu u dokumentu i da pokušaju spriječiti da se slučajno ne desi, ne daje Bože, ponovljena situacija bilo gdje, a da su upozoreni i da se ne traži reakcija. Gradonačelnik Delić je istakao da je veoma važno komunicirati sa djecom i roditeljima kako bi se prevenirale određene mjere sekundarnih događaja i time dalo na jačanju i povjerenju obrazovanja. Nadzorni odbor rudnika Mrkog uglja Banović smijenio je danas generalnog direktora Elvira Salihovića i kompletnu upravu te imenovao vršioce dužnosti. Ovo razrješenje stare imenovanje nove uprave uslijedilo je nakon što je Vlada Federacije Bosne i Hercegovine dala prethodnu takvu saglasnost. U novu upravu rudnika Mrkog uglja Banović su imenovani Rasim Dostović na poziciju vršioca dužnosti generalnog direktora, te vršioci dužnosti izvršnih direktora Mirsad Bečić, Enes Šabanović, Nenad Todorović i Adem Bošnić. A na put mira i ljubavi Suad Abdullah Samir i Bego u znak sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici i okolini krenuli su 9. aprila pješke iz Holandije, tačnije iz Haga put Potočara. Trenutno se nalaze u Tuzlanskom kantonu. Na kapi su danas položili cvijeće i odali počast ubijenoj tuzlanskoj mladosti. Sutra nastavljaju do Nezuka, a sva četvorica su preživjeli genocid i na ovaj način žele da očuvaju sjećanja na sve ubijene tokom jula 1995. godine. Rat sam proveo u Srebrenici, preživio genocid i 1997. godine sam došao u Nizozemsku. Tu živim normalan život poslije teškog psihičkog liječenja od posljedica rata, koje je trajalo više od 10 godina. Počinje svoju priču Suad Pašalić, inicijator pješačkog pohoda. Cilj je samo jedan. Mislim da smo poslali jednu simboličnu
poruku Evropi uspavanoj, svi su nas podržali, svi su nas bodrili, bili su nam vjetar u leđa. Nažalost, imamo i neke odavde iz BH koji su vezani za genocid, nisu nas podržali. I Abdullah Halilović rat je proveo u Srebrenici. Kao i Sua 95. godine imao je sreću da preživi. Kroz šume izađe iz obruča i dođe do Tuzle. Abdullah je nakon rata kao policajac radio u Srebreniku. Odlučio sam se da krenim iz Den Haga, da odam počast žrtvama u Potočarima gdje se nalazi jedan veliki broj moje familije, rodbine, prijatelja i tako, da im odamo počast. Na put mira krenuli su ispred zatvora u Hagu gdje su zločinci čekali presude za genocid u Srebrenici i zločine u čitavoj Bosni i Hercegovini. Mi preživjeli smo prošli kao slobodni ljudi dok su osuđeni zločinci po raznim zatvorima. Željeli smo time pokazati da se nikome ne isplati činiti genocidni zločin. U samoj tehničkoj organizaciji pohoda nije bilo nikakvih problema. Suodav prijatelj Samir Šišić, rodom iz Cazina, put definiše. Dug, naporan, težak, ali sa slikom u glavi Bosne i cilja, uspješan. Cilj je, navodi Samir, sačuvati genocid od zaborava. Cilj jedini je da se da poruka, jer mi smo narod koji brzo zaboravlja, to ne treba zaboraviti. Treba da se prenosi na djecu, na mlađe, da znaju šta se desilo i da se nikom više ne desi. Pohodom do Srebrenice zaustavili su se danas na mjesto stradanja tuzlanske mladosti, te na kapiju odali počast ubijenima 25. maja. Potom nastavljaju svoju misiju na putu mira i ljubavi. Sutra nastavljamo do Nezulka, prijećemo to za sutra i prekosutra, ovih nekih 30 km. I onda ćemo da odmaramo do 8. jula i nastavljamo zajedno sa učesnicima marš mira koji ide od Nezuka do Potčara. Završava se. Naša misija se završava 11. jula u Potčaru. Udruženje građana Vive žene svakog juna organizuje kampanju pod nazivom Sedmica sjećanja i podrške žrtvama torture. Nizom aktivnosti koje imaju za cilj odavanje priznanja podrške spomina na žrtve torture i seksualnog nasilja iz proteklog rata u Bosni i Hercegovini. U okviru programa danas je upriličen zajednički sastanak članova institucionalnih mreža za podršku žrtvama i svjedocima. Udruženje Vive žene poziva da država i svi nivoji vlasti ulože istinske napore u ostvarivanju prava na istinu, reparaciju i pravdu za žrtve i preživjele ratne torture i seksualnog nasilja. Današnji sastanak nije regionalni, ali u okviru regionalnog projekta koji uz podršku Medica Mondiale iz Njemačke sprovodimo sa partnerima iz Srbije i Kosova. Današnji sastanak je u stvari svečana dodjela certifikata učesnicima mreža za podršku svjedocima iz kantona Tuzla i Brčko distrikta. Vive žene su još od 2007. već dugo sa svim tim institucijama rade na nekom pokušaju da se taj traumasenzitivni, traumaosjetljivi pristup usvoji u radu sa žrtvama i svjedocima ratnih zločina. Što se tiče svjedoka žrtava ratnog zločina ili uopšte nasilja, žene kada su u pitanju, znači prvi kontakt je sa mnom kao stručnim licem koji radi pri tužilaštvu, kantonalnom tužilaštvu Tuzlanskog kantona i svakako da ja radim na tome da ispred naše naravno institucije pomognem tim žrtvama da što bolje shvate taj pravosudni postupak i da im objasnim šta ih to čeka u tom pravosudnom postupku. To jeste kako će teći to saslušanje, kako će ići taj tok suđenja i onda kasnije upućujem na te Vive žene da se radi na toj retraumatizaciji sa tim žrtvama i svakako, kako sam već i rekla, imamo tu dobru saradnju i pomažemo tim žrtvama koliko zaista možemo. Sinoć je u Centru za mlade u organizaciji Mreže mladih muftijstva Tuzlanskog u okviru projekta Putevi dobra održano druženje sa bosansko-hercegovačkim reprezentativcem u košarci Jusufom Nurkićem. Nurkić je mladima govorio o svom putu do uspjeha, o vjeri kao motivaciji, ljubavi koju osjeća prema Bosni i Hercegovini i njenim ljepotama. Mreža mladih muftijstva Tuzlanskog već nekoliko godina realizuje projekat pod nazivom Putevi dobra. Riječ je o sedmičnim predavanjima koja se održavaju svakog četvrtka poslije akšam namaza u Centru za mlade Tušanj. Projekat je koncipiran na način da ima tri redovna predavača, tri hafiza i četvrtog gostujućeg svakog mjeseca po mogućnosti. Mnogo je fakulteta zastupljeno u projektu, a mladi dolaze iz područja cijele Bosne i Hercegovine s obzirom na činjenicu da je Tuzla univerzitetski grad, odnosno univerzitetski centar.
Danas u svijetu u kojem živimo, gdje postoji mnogo izazova i devijantne zastupljenosti, važno je da imamo oazu mira za naše mlade. Drago nam je da je projekat Putevi dobra prepoznat od strane mladih kao mjesto, dakle, gdje su oni u mogućnosti da pronađu svoj mir. U okviru redovnih sedmičnih predavanja specijalni gost sinoć je bio košarkaš Portlanda i najbolji bosansko-hercegovački košarkaš Jusuf Nurkić. Ovom prilikom istakao je koliko je rad sa mladim ljudima važan i koliko je važno da postoje ovakve vrste razgovora i predavanja. Ovo što organizator radi jako je lijepo i nekako po meni iznenađujuće da se ljudi bave, jako čudno reći, ali mislim da je omladina naša na pravom putu samo onda kad rade najbolje što mogu raditi. A to je ako stvarno misle da su na pravom putu u svojoj karijeri ili u svojoj vjeri ili bilo koja da je to vjera, mislim da je najvažnije da imaju iskrenijet u tome. Inače, sinoćnje predavanje je posljednje u trećem ciklusu projekta Putevi dobra. Zainteresovanost mladih ljudi je tokom sva tri ciklusa bila dobra, ističu organizatori, pa nema razloga da ovakav projekat ne bude nastavljen. U odjevi dnevnika još jedna kratka informacija. Federalni hidrometeorološki zavod izdao je narančasto upozorenje za područje Bosne. Jaki pljuskovi praćeni grmljavinom uz pojavu grada očekuju se i na području Tuzlanskog kantona. Plavljenje imovine i saobraćajnih mreža su moguće, zato budite spremni da zaštitite sebe i svoju imovinu. Pratili ste Dnevnik 2. Hvala vam na povjerenju i ugodno večer uz naš program.